sledi dnevna informativna emisija Dan. Tatjana Pašić iz Demokratske stranke saopštila je da podnosi ostavku na mesto člana privremenog organa uprave grada Beograda. Privremeni organ činilo je 5 članova pored Pašićeve. Članovi su Siniša Mali i Nebojša Čović, koje je kandidovala Srpska napredna stranka, Andreja Mladenović iz Demokratske stranke Srbije i Nikola Nikodijević iz Socijalističke partije Srbije. Ministarka energetike Srbije i potpredsjednica Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović rekla je da iza člana predsjedništva te stranke Vladimira Cvijana stoji biznismen Miroslav Mišković i ljudi kojima ne odgovara borba protiv korupcije i kriminala. Poslanik i član predsjedništva SNS-a Vladimir Cvijan juče je najavio da će se kandidovati za predsjednika te stranke na izbornoj skupštini 25. januara i optužio lidera SNS-a Aleksandra Vučića da sednice predsjedništva koristi za najavljivanje hapšenja političkih protivnika ili ljudi koji mu se ne dopadaju. Predsjedništvo Srpske napredne stranke odlučilo je u petak da će izborna skupština te stranke biti održana 25. januara, što je Mihajlovićeva ocenila kao dobru odluku. Crnogorski premijer Milo Đukanović započeo je dvodnevnu posetu Srbiji. Premijer Ivica Dačić je dočekao Đukanovića ispred Palate Srbija, nakon čega su dvojica premijera započela sastanak u 4 oka. Đukanović je ispred Palate Srbije priređen svečani doček uz intoniranje himni dveju država i vojne počasti. Nakon susreta dvojice premijera, Đukanović se sastao i sa prvim potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem. Potom je počeo plenarni sastanak delegacija Srbije i Crne Gore. Dvojica premijera će potpisati sporazum o saradnji između vlade Crne Gore i vlade Srbije u kontekstu pristupanja Evropskoj uniji, a zatim će se Dačić i Đukanović obratiti medijima. Đukanović će se sastati sa predsjednikom Narodne skupštine Nebojšom Stefanovićem. Sa premijerom Đukanovićem u posetu Srbiji došli su i ministri ekonomije i održivog razvoja i turizma Vladimir Kavarić i Branimir Gvozdenović. Ambasador Srbije u Podgorici Zoran Bingulac ocenio je da su stvorene stabilne osnove za razvoj sveukupne saradnje Srbije i Crne Gore, gde će dominantno mesto imati saradnja u oblastima ekonomije i evrointegracija. Bingulac je rekao da zvanična poseta crnogorskog premijera Mila Đukanovića Beogradu ima veliki značaj i da nema nikakvih prepreka za poboljšanje odnosa između dveju država. Crna Gora je, podsjetio je on, značajan spoljno-trgovinski i ekonomski partner i Srbije ostvaruje suficit u toj razmjeni, gde pored električne energije i nekih drugih oblasti dominira izvoz poljoprivrednih proizvoda. Ambasador Srbije u Podgorici očekuje da će robna razmjena već u sljedećoj godini porasti za 30% i najavio skoro uspostavljanje platnog prometa koji bi im pomogao ekonomsku saradnju. Prema njegovim rečima, u planu su međudržavne investicije u oblastima putne privrede, železničkog saobraćaja, luke Bar i energetike. Bingulac je istakao da je Crna Gora na putu evrointegracija za korak ispred Srbije, koje će, kako očekuje, u januaru dobiti datum za početak pregovora sa Evropskom unijom i dodao da su za Srbiju ta iskustva izuzetno dragocena. Ministar bez portfelja zadužen za evrointegracije Branko Ružić uveren je da postoji šansa da već 20. decembra bude održana prva međuvladina konferencija, ali je za Srbiju najvažnije da se taj simbolički i suštinski početak pregovora sa Evropskom unijom dogodi u planiranom roku, odnosno do kraja januara. U administrativnom, tehničko-ekspertskom i političkom smislu Srbija je već sada spremna za pregovore, rekao je Ružić, ocenjujući da proces pristupanja Evropskoj uniji može da bude završen do 2020. godine. On smatra da bez obzira na to što javno mnjenje u Srbiji i Evropska unija trenutno vidi normalizaciju odnosa Beograda i Prištine kao krucijalno za napredovanje u evrointegracijama, to pitanje neće biti suštinski izazov. Također, izazov će biti i formatiranje budžeta za period pregovaračkog procesa koji će trajati u tehničkom smislu verovatno 4 do 5 godina. Ministar očekuje da sljedeći budžet Srbije ne bude pravljen samo za 2015. godinu, već da kao neka vrsta petogodišnjeg plana bude projekcija budžeta evrointegracija. Prema njegovim rečima, istraživanja pokazuju da 2/3 građana Srbije želi reformu društva, dok nešto više od 53% gleda pozitivno na proces evropskih integracija.
Direktor Kancelarije za Južnu i Centralnu Evropu State Departmenta Jonathan Moore istakao je da zajednica srpskih opština neće biti nevladina organizacija, a ne poseban entitet, već da će imati ovlašćenja kao i opštine. Prema njegovim rečima, od rezultata dijaloga u Briselu koji je zakazan u petak zavisiće kada će biti međuvladina konferencija Srbije i Evropske unije. I Beograd i Priština su zaslužili pažnju, pomoć i podršku Evropske unije, ali treba rešiti i druga otvorena pitanja. Predstavnik State Departmenta ocenio je da su lokalni izbori bili značajni zbog šireg učešća građana. Posle izbora, kaže Moore, nastavlja se dijalog i normalizacija odnosa Beograda i Prištine, što je važno za evropske integracije. Moore je naveo da SAD u potpunosti podržavaju dijalog koji se vodi u Briselu, kao i postignute sporazume. Ministar bez portfelja zadužen u vladi Srbije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin rekao je danas da je Beograd ispunio sve svoje obaveze na Kosovu. U razgovoru sa predstavnikom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šefom kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu Peterom Dueom, Vulin je kazao da su preostala neka otvorena pitanja za koja veruje da će biti uskoro rešena. Ministar je naveo da po uspešnom formiranju zajednice srpskih opština očekuju u Briselu sporazume sa Kosovom o imovini, Srpskoj pravoslavnoj baštini i ostalom, da bi se u potpunosti uredio i omogućio stabilan i prosperitetan život na Kosovu i Metohiji, saopštila je Kancelarija za Kosovo. Due je čestitao Vulinu zbog rezultata lokalnih izbora na Kosovu, istakavši da je znatno učešće kosovskih Srba u velikoj meri zasluga ministra. Peter Due se interesovao za sprovođenje dogovora proisteklih iz dijaloga Beograda i Prištine, a posebno za naredne korake u formiranju zajednice srpskih opština. Porez na imovinu u Beogradu biće sledeće godine povećan za 80%, rekao je član privremenog veća Beograda Andreja Mladenović i dodao da je Skupština grada usvojila predlog prethodne gradske uprave, to povećanje bilo veće od 300%. Mladenović je rekao da će ove izmene najviše pogoditi građane koji imaju velike kuće i stanove u takozvanoj ekstra zoni. On je objasnio da će od sledeće godine biti ukinuta taksa za gradsko građevinsko zemljište koju su građani plaćali preko infostana i da će ona postati deo poreza na imovinu. Mladenović je ocenio i da su odnosi u privremenom veću korektni, a da su nesporazumi počeli sa članicom veća koju je predložila Demokratska stranka Tatjanom Pašić, koja nije učestvovala u nekim konsultacijama. Područje Bara pogodio je slabiji zemljotres koji nije mogao izazvati materijalnu štetu, saopštio je Seizmološki zavod Crne Gore. Kako se navodi, jačina zemljotresa koji je zabeležen kasno sinoć iznosila je 2 jedinice Richterove skale, odnosno 3 stepena Merkalijeve. Žarište ovog zemljotresa locirano je na dubini od 12 kilometara. U ledenom talasu koji je zahvatio Sjedinjene Američke Države najmanje 14 ljudi izgubilo je život. Najviše ih je nastradalo u lančanim sudarima po vejavici i ledenoj kiši. Bez struje je više stotina hiljada domova, a otkazano je 1600 letova. Zbog ledenog talasa koji je krenuo iz Centralne Amerike sa temperaturama iznad minus 20 stepeni Celzijusa, stotine škola su zatvorene, a zaposleni su dobili slobodne dane. Situacija je posebno teška u Teksasu, gde od petka više od 22.000 domaćinstva nema struju. Više od polovine otkazanih letova je sa međunarodnog aerodroma u Dallasu, a za vikend je otkazano 6.000 letova. Snežno, ledeni talas je stigao i na istočnu obalu, pa zaposleni u Saveznoj administraciji u Vašingtonu radni dan započinju u 11 sati. Snežna oluja pogodila je i Filadelfiju, a prema najavama meteorologa nema poboljšanja vremena u naredna 3-4 dana. Skoro 100 svetskih lidera priključilo se desetinama hiljada južnoafrikanaca na komemorativnom skupu u Johannesburgu u čast preminulom nekadašnjem južnoafričkom predsjedniku Nelsonu Mandeli. Skup na stadionu koji je zvanično počeo u 11 sati jedno je od najmasovnijih okupljanja te vrste, a među prisutnima su američki predsjednik Barack Obama sa suprugom Michelle, bivši predsjednici Sjedinjenih Američkih Država George Bush, Bill Clinton i Jimmy Carter, generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon i njegov prethodnik Kofi Annan, britanski premijer David Cameron i brojni drugi šefovi država i vlada, verski lideri i visoki zvaničnici. Srbiju na komemoraciji predstavljaju predsjednik Tomislav Nikolić, ministar spoljnih poslova Ivan Mrkić i savjetnik predsjednika Marko Đurić. Na tribinama stadiona koji prima 95.000 ljudi pod kišom se okupilo više desetina hiljada ljudi, od kojih su mnogi plesali uz muziku, odajući na taj način počast Mandeli, koji je
premine u četvrtak u 96. godini. Državna sahrana Nelsona Mandele, prvog demokratski izabranog predsjednika Južne Afrike, dobitnika Nobelove nagrade za mir i borca za ljudska prava, bit će održana 15. decembra. Pre sahrane u njegovom rodnom mestu Kunu, Mandelino telo će 3 dana biti izloženo u Pretoriji u zgradi vlade Južnoafričke republike. U Južnoj Africi je povodom Mandeline smrti proglašena 10-dnevna žalost. Na stadionu na kojem se održava komemorativni skup, Mandela se posljednji put pojavio u javnosti 2010. godine na svetskom fudbalskom prvenstvu. Interventne jedinice policije i antivladini demonstranti sukobljavali su se celu proteklu noć na zavejanim ulicama ukrajinske prestonice Kijeva uz manje okršaje, a jedna od vodećih opozicionih stranaka saopštila je da su naoružane bezbedonosne snage upale u njene prostorije i zaplenile kompjutersku opremu. Policija je juče i noćas delovala u šatorskom centru kojeg su postavili demonstranti posle velikog protestnog mitinga u nedelju, uglavnom na glavnom trgu nezavisnosti u sredini središtu Kijeva. Atmosfera na ulicama Kijeva noćas je bila i gotovo karnevalska. Ljudi su pevali, pop zvezda Ruslana organizovala je ples da se demonstranti zagreju na temperaturi od -5 stepeni, a raznošen je i vruć čaj okupljenim ljudima. Protesti ulaze u treću nedelju, a počeli su kada je predsjednik Viktor Janukovič odustao od potpisivanja sporazuma o pridruživanju Evropskoj uniji, što su mnogi Ukrajinci želeli da bi okrenuli zemlju ka zapadu i smanjili uticaj Rusije na tu bivšu Sovjetsku republiku. Predsjednik Janukovič juče je objavio da je spreman da sa 3 bivša ukrajinska predsjednika danas razgovara o tome kako da se izađe iz krize koja je paralizovala zemlju. Među bivšim predsjednicima je i Viktor Juščenko, koji je porazio Janukovića na izborima 2004. godine, održanim pod pritiskom protesta Narandžaste revolucije. Kompanija Air Srbija uspostavila saobraćaj na relaciji Beograd-Ljubljana. Letovi na toj liniji obavljaće se svakodnevno. Na prvom letu je bio i generalni direktor kompanije Dane Kondić, koji je ocenio da će uključivanje Ljubljane u mrežu destinacija doneti značajne koristi i brojne pogodnosti putnicima, kao i privredama Srbije i Slovenije. Srpska nacionalna aviokompanija, tada pod imenom JAT Airways, za Ljubljanu nije letela od 2010. godine. Kako je saopštila Air Srbija, interesovanje za novom linijom bilo je veliko i zabeležen je veliki broj rezervacija za direktan let, ali i za presedanje na letovima preko Beograda. Direktna linija za Ljubljanu, navodi se, obezbeđuje odlične veze preko matičnog aerodroma kompanije Air Srbija u Beogradu do brojnih evropskih gradova, uključujući Stockholm, Rim, Beč, Kopenhagen, Brisel, Düsseldorf, Prag, Stuttgart, Bukurešt i Cirih, Milano i Berlin. Na liniji od Beograda do Ljubljane leteće avion ATR 72 sa 66 sedišta. Srpski juniorski košarkaški reprezentativac Jovan Novak bio je viđen kao novi košarkaš Partizana, ali od transfera iz Vršca u Beograd za sada nema ništa. On se navodno dogovorio sa crnobelima, ali klubovi još nisu pronašli zajednički jezik oko uslova pod kojim bi se Novak preselio u tabor prvaka Srbije. Trener crnobelih Duško Vujošević potvrdio je da je zapelo oko visine obeštećenja, duplirali su sumu. Prema nezvaničnim informacijama, klub iz Vršca za Novaka sada da traži 60.000 evra, što je za Partizana previše. Vaterpolo savez Srbije saopštio je da su kandidati za novog predsjednika te organizacije Uroš Marović, Zoran Avramović i Nemanja Marijan. Partizan je predložio bivšeg reprezentativca Marovića, Leskovačka Dubočica nekadašnjeg igrača i funkcionera crno-belih Avramovića, a ženski vaterpolo klub Crvena zvezda aktuelnog generalnog sekretara Vaterpolo savez Srbije Marijana. Vaterpolo savez ostao je bez predsjednika prošlog mjeseca pošto je Zoran Babić podneo ostavku reagujući i na predlog predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića da članovi glavnog odbora te stranke ne treba da budu na čelu sportskih saveza i klubova. Skupština Vaterpolo savez Srbije biće održana 16. decembra u Beogradu.
Misija spasavanja fudbalskog kluba Rad je počela, poručuju ljudi iz novog rukovodstva sa Banjice. Cilj nam je da do proleća potpuno saniramo finansijska dugovanja i jednostavno da se u Radu nikada više ne priča o finansijama, da se poštuje ono što piše u ugovoru i da se priča samo o sportu, rekao je novi predsjednik Rada Vladimir Savić u intervjuu agenciji Beta. Uprkos blokadi, zaposleni u Radu dobili su jednu platu po dolasku nove uprave, a Savić je rekao da je u planu da se situacija znatno popravi što pre. U Srbiji sutra jutro veoma hladno sa umerenim mrazem. Tokom dana će biti pretežno sunčano vreme, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura od minus 2 do minus 7, maksimalna dnevna od 0 do 4 stepena. Osobama sa cerebrovaskularnim oboljenjima i astmatičarima sutra se savetuje oprez usled očekivanih biometeoroloških prilika. Meteoropate mogu osetiti glavobolju i nesanicu. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima.